Trenutno se na teritoriji Ukrajine nalazi oko 700.000 ruskih vojnika, tvrdi glavna obaveštajna uprava Ministarstva odbrane Ukrajine. Većina ruskih trupa je koncentrisana u Donjeckoj oblasti, što ukazuje na glavni prioritet Kremlja, izjavio je predsjednik glavne obaveštajne uprave Ministarstva Ukrajine Andrij Jusov u intervju za portal Novini Live. On je napomenuo da ovaj broj ne uključuje samo redovne trupe, već i snage za podršku. Činjenica da je Donjecka Narodna Republika poslala svoje vojnike da se bore protiv Ukrajine postala je poznata prošle jeseni, a tada se govorilo o broju od 12.000 vojnika, navodi ukrajinski portal. Ovog proleća južnokorejska obaveštajna služba izvestila je da je nova grupa od 3.000 vojnika napustila Severnu Koreju i otišla u Rusiju. Prema podacima britanskih obaveštajnih službi, zaključno sa martom ove godine, severnokorejske trupe su pretrpele više od 5.000 gubitaka u bitkama protiv ukrajinskih oružanih snaga u Kurskoj oblasti Ruske federacije.